Četiri člana grčke spasilačke ekipe poginule su u saobraćajnoj nesreći u Libiji, izjavio danas ministar zdravlja istočne libijske vlade. Ministar je rekao na konferenciji za novinare da je u toj nesreći povređeno 15 osoba, od kojih je 7 u kritičnom stanju, prenio je Reuters. Grčki mediji su objavili da je u nesreći potpuno uništen autobus u kojem su bili Grci i koji je prevozio humanitarnu pomoć kada se sudario sa vozilom koje se kretalo u suprotnom smeru.